Obzirom na reviziju takvimskih podataka koju je sprovjela posebna komisija pri islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini, Mešijat islamske zajednice obavještava vjernike da je vaktija za predstojeći Ramazan usklađena sa novim takvimskim podacima. Preciznom analizom podataka došlo je do promjene u vremenskim razlikama između muftistava i pojedinačnih gradova, koje variraju u zavisnosti od mjeseca u godini, ali i namaskog vakta. Zbog te višeslojne analize parametara doći će i do promjene u nastupanju namaskih vremena na prostoru Sandžaka, a samim tim i nastupanja imsaka, iftara i teravih namaza. Shodno tome, Mešijat islamske zajednice obavještava vjernike da će jedina važeća ramazanska vaktija biti ona u izdanju El Kelimeh, izdavačke kuće Mešijata islamske zajednice, koja sadrži ažurirane takvimske podatke. Istovremeno, Mešijat islamske zajednice upozorava džematlije da sve vaktije koje su protivpravno štampane u privatnoj režiji, a sadrže zastarjele takvimske podatke, su netačne, a samim tim i nevažeće. A postupanjem po njima postači ulaze u rizik da sufuraju i da se iftare u pogrešno vrijeme. Vaktije islamske zajednice bit će dostupne od sutra u svim džamijama.